Za direktore javnih komunalnih preduzeća Mediana i Naisus gradsko veće predlaže Dragoslava Pavlovića i Igora Vučića. Oni su bili drugoplasirani, odnosno treće plasirani na konkursu, ali su prvoplasirani kandidati za direktore u tim preduzećima Bratislav Vučković i Dejan Andrejević u poslednjih nekoliko dana odustali od kandidature. 28.9.2018. godine Bratislav Vučković je dostavio pisanu izjavu overenu kod notara gradskom veću da neopozivo izjavljuje da odustaje od kandidature za imenovanje direktora javno-komunalnog preduzeća Mediana. Što se tiče Naisusa, kako su prvoplasirani Dejan Andrejević i Goran Đorđević odustali neopozivo od kandidature, gradsko veće je predložilo da na današnjoj sednici da Skupština imenuje Igora Vučića za direktora javno-komunalnog preduzeća Naisus na period od 4 godine. Sa druge strane, u Direkciji za javni prevoz grada Niša, Niš Stanu i Gorici biće postavljeni novi vršioci dužnosti direktora, jer dosadašnjim ističe mandat. Umesto Saše Petronijevića predloženo je da na godinu dana direkciju vodi inženjer saobraćaja Milan Milić. Nenada Hafnera u Niš Stanu trebalo bi da zameni inženjer mašinstva Miroljub Ćupić, a na mesto Igora Novakovića u preduzeću Gorica trebalo bi da dođe inženjer mašinstva Zoran Milojković. U narednom periodu će sigurno konkurs za Goricu i konkurs za Direkciju za javni prevoz i konkurs za Niš Stan biti aktuelni, tako da će gradsko veće na jednoj od narednih sednica sigurno se bavi tim konkursima, pa i Skupština. Na veću je doneta i odluka o raspisivanju konkursa za izbor zamenika načelnika gradske uprave, a do tada će tu dužnost još 3 meseca obavljati Ivana Petrović.